Usvajanju dnevnog reda 24. sjednice Gradskog vijeća Tuzla je prethodila višesatna rasprava, jer su govornicu neki vijećnici koristili za diskusije, replike, poslovničke intervencije, jednostavno za pitanja koja nisu bila ni predviđena za raspravu. Do usvajanja samog dnevnog reda sjednicu su kratko napustili vijećnici klubova SDA, HDZ-a, Saveza za bolju budućnost, Narodne stranke Radom za boljitak i Tuzlanske alternative, jer su smatrali da predsjednik Bosanske stranke Mirne Sajanović previše i predugo diskutuje o pitanjima koja se uopšte ne tiču današnje sjednice. Poslije skoro dva sata rasprave usvojen je dnevni red i relativno brzo su se jednoglasno usvajale predviđene tačke. Tako je usvojena odluka o dodjeljivanju javnih priznanja Tuzle u ovoj godini. Prema ovoj odluci priznanje Povelja grada u povodu 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle, se dodjeljuje Senadu Džambiću, vlasniku kompanije Bingo Export Import d.o. Tuzla, a Tuzlanska plaketa u udruženju građana demobilisanih policajaca 1992-1995 Manevarac Tuzla i Hamzi Šarić. Do 14 sati je usvojeno nekoliko odluka, među kojima su između ostalog odluka o prestanku važenja odluke o davanju na korištenje poslovnih prostora u korist javnog preduzeća Sportsko-kulturni privredni centar Mejdan, odluka o raspisivanju javnog oglasa za izdavanje u zakup poslovnih prostora, kao i odluka o raspisivanju trećeg javnog poziva za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u vlasništvu države na području grada Tuzle.